أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تبارك وتعالى ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسح لهذه الأمة وكشف الله به الأمة وجاهد في سبيله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه جل في علاه. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، سبح الله وزهب الله بريبادا الله سبحانه وتعالى jedinom pravom i istinskom Boga koje zaslužuje da se obožava, stvoritelju svega postojećeg i vladaru sudnjeg dana, gospodaru Arša veličanstvenoga. Donosimo i salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, njegovu porodicu, njegove drugove ashabe, njegove žene, naše majke i sve one koje slijede sa ono sa čime je došao poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Od karakteristika ove vjere koju mi slijedimo jeste da je ta vjera savršena. Da je ta vjera bez nedostataka. Da je to vjera koja je jedina ispravna i jedina koja će biti primljena. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Estaizu billah wa man yabtaghi ghayra al-islam dina." A onaj ko bude slijedio nešto drugo osim ovog islama, osim islama koji je Allah subhanahu wa ta'ala dostavio preko Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, ko uzme nešto drugo osim toga, kalen yukbala minhu, to kaže od njega neće biti primljeno. Šta god ti radio, koliko god podijelio, koliko god mislio za sebe da si dobar, ako to nije u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i nije onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala, to ti neće biti primljeno. Makar podijelio sadake koliko brda, makar napravio džamija koliko ima na ovom svijetu, makar cijeli dunjaluk još 10 puta toliko podijelio, ako to ne uradiš onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala s time zadovoljan, to ti neće biti primljeno. To Allah subhanahu wa ta'ala obećava. Jer poslije toga šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْحَاسِرِينَ. A on će, kaže, na onom svijetu biti od gubitnika. On će na onom svijetu biti od gubitnika. To ti tvoj stvoritelj obećava. I kao takva vjera, kao savršena vjera, kao nešto što je bez nedostataka, kao nešto što je čovjeku neophodno na ovom svijetu, moramo da se pazimo s tim. Ne smijemo se s tim igrati. To je vjera. To je vjera. To je Allahova odredba. To je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala nama spustio. To je ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala dao i zadovoljan je time. I s tim se nije igrati. Jer je to savršeno. Jer je to savršeno. Jer kad vidimo čovjeka koji je sposoban u dunjaločkim stvarima, nemojmo se, kaže, petljati, on je majstor. Pa kako onda ljudi sebi mogu dozvoliti da se petljaju u Allahovu vjeru?
Kako ljudi sebi mogu dozvoliti da prekrajaju vjeru Allaha subhanahu wa ta'ala? Kako ljudi sebi mogu dozvoliti da prekrajaju ono zašto Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je savršeno? Da je upotpunjeno. Da je upotpunjeno. Da je iskra. Da je svjetlo koje te može dovesti do Allahovog zadovoljstva. Pa kaže jedan alim, ova, kaže, vjera je poput pune čaše vode. Tako mi kaže Allaha, ako se nešto drugo ubaci, nešto mora izići. Ako nešto drugo pokušamo ubaciti, uvjer nešto će izići. Ako nešto uzmemo od te vjere, onda ta vjera nije potpuna. Onda se kosi sa onim što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, elijum ekmeltu lekum dinekum, danas sam vam vašu vjeru upotpunio. Ovu vjeru. Ono što je bila vjera u doba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha, to je vjera i danas i to će biti vjera do sudnjeg dana. Ono što je bio propis u vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to je propis i danas i to će biti propis do sudnjeg dana. Pa kako onda sebi neki ljudi mogu dati za pravo da je, kaže, danas Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on bi bio ovakav, on bi bio onakav. Ne, tako mi Allaha, on bi bio onakav kakav je bio i ono vrijeme. Jer je on bio pod nadzorom Allaha subhanahu wa ta'ala. On je bio pod nadzorom Allaha subhanahu wa ta'ala. I njega je odgajao najbolji odgajatelj. Jer kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, gospodar moj mi odgojio. I najljepši mi odgoj dao. A to potvrđuje i Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innaka ala khuluqin azim. I ti si, kaže, o Muhammede, na najvećim stupnjima ahlaka. Rekao poslanik, potvrdio Allah subhanahu wa ta'ala. Kućeš već u istinu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže, estaizu billah, afala yatadabbaruna al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala pita nas, ljude kojima je spustio Kur'an kao svoju milost. Zašto ne razmišljaju o Kur'anu? Zašto ga držimo ko neki ukras? Zašto uzimamo od Kur'ana ono što nam treba i što nam odgovara? Pita nas Allah subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu. Sad možemo razmišljati o tome, sad možemo manipulisati. Ali doćemo pred Allaha subhanahu wa ta'ala i ponovo će ti Allah subhanahu wa ta'ala postaviti ovo pitanje. Zašto nisi razmišljao Kur'an? Ja ti ga spustio kao milost. Ja ti ga dao kao nešto što je dobro za tebe. Ja ga spustio za tebe i ti nisi o njemu razmišljao. Nisi razmišljao o njemu. Priokrećuo si ga. Stavio si ga tamo negdje u stranu. I da Allah subhanahu wa ta'ala nije dao svoje obećanje da će ga čuvati do sudnjeg dana, Allah sami zna kako bi ga mi sačuvali. I gdje bi bio sa nama? I dokle bi došao sa nama? Allah sami zna kako bi ga mi sačuvali. Pa dalje Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ. A da je, kaže, došao od nekog drugog osim Allaha لَوَجَدُ فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. U njemu bi, kaže, mnoga razilaženja našli. A u Kur'anu nema razilaženja. Sve što je rečeno, sve se poklapa. Danas nauka nakon 15-16 vijekova dokazuje ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao tad. Nauka to danas dokazuje i potvrđuje. Nauka danas potvrđuje da nije čovjek postao od majmuna. Nauka danas dokazuje da je čovjek stvoren od gline. Danas se to najnovija istraživanja to dokazuju. Pa zašto ljudi nisu razmislili o Kur'anu? Efelajeta da baruna u Kur'an. Zašto ne razmislite o Kur'anu? Zašto ne slijedite Kur'an? I tako mi Allah, sve dok nam on ne bude ispred nas, a ne bude iza nas, i dok nam on ne bude vodilja s kojom ćemo suditi, živjeti, preživljavati, hraniti se, ustajati i spavati sa njim u mislima, nema nama uspjeha. Možemo mi polemisati. Možemo mi filozofirati, možemo mi lagati sami sebe, ali nema, to je Allahova odredba.
dok se ne vratimo vjeri, dok se ne vratimo Kur'anu, dok se ne vratimo svome gospodaru, bit ćemo poniženi. Bit ćemo pjena koja plovi vrhom rijeke. Bit ćemo niko i ništa, što kaže jedan, bit ćemo plastelin. Bit ćemo plastelin od kojeg napravi, uzmeš ga i napraviš od njega, jel konja, jel ovo, jel ono. Dok se ne vratimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Dok ne budemo tražili ponos u onom što nam Allah subhanahu wa ta'ala naređe da tražimo ponos tu. Da kad enzalna ilaykum hadal Kur'an fihi zikrukum. Mi vam spuštamo ovaj Kur'an. Ovaj Allahov govor, u njemu je slava vaša. Hoćeš da budeš slavan. Hoćeš da budeš poznat. Hoćeš da budeš velikan. Otvori Kur'an, tu je tvoja slava Bog. Tu je tvoja slava, nije u parama, nije u autima, nije u zemlji, u kućama, u Kur'anu je tvoja slava. Tako mi Allah, u Kur'anu je tvoja slava i nema slave osim u Kur'anu. Možemo mi lagati sami sebe, mi smo poznati, mi smo ovakvi, mi smo onakvi, ali dok se ne vratimo, tu nema slave. Nema ponosa, nema veličine, nema uputi, nema spasa, nema zadovoljstva i nema sreći. Sve dok se ne vratimo u Kur'anu. Pa vidite li milosti Allaha subhanahu wa ta'ala? Vidite li milosti Allaha subhanahu wa ta'ala prema nama? Allah subhanahu wa ta'ala nas poziva na trgovinu. Allah subhanahu wa ta'ala nas poziva na trgovinu. Allah subhanahu wa ta'ala nas poziva na trgovinu. A divna li je to trgovina? I divna li je zarada od te trgovine? Samo kad bi ljudi znali. I samo kad bi ljudi razmislili. Pa šta Allah subhanahu wa ta'ala traži da mi kupimo od njega? Estaizu billah. Innal ladina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Allah ti prodaje to. Kupi to od Allaha subhanahu wa ta'ala da ti Allah bude gospodar. I budeš tome u tome ustraja. To ti Allah subhanahu wa ta'ala nudi da kupiš od njega. A šta ti daje? Čim sklopiš trgovinu, prihvatiš to kao tako, te tenezzelu alejhimul melaike. Allah subhanahu wa ta'ala ti odmah šalje meleke. Sklopio si trgovinu, prva rata te trgovine je da ti silaze meleci. Čista bića. Nikad nisu pogriješila. Striktno za tebe meleci silazi. I obavještavaju te. Ela tahafu, ela tahzenu. Ne bojte se i ne tugujte. Znači, prva rata je sišli su meleci, druga rata je da se ne bojiš i ne tuguješ. Zbog čega danas ljudi trče za dunjalu? Zbog čega ljudi danas gomilaju dunjalu? Zbog čega ljudi danas ostavljaju vjeru? Strah, da ne umiri gladan, da njegovo dijete ne umri gladno, da njegov komšija slučajno ne bi imao malo više od njega, pa da ga u tome pretekne, da neko je ne bi imao na računu tamo nekoliko nula, on jednu nulu manje, to se sve iz straha radi. Allah subhanahu wa ta'ala ti šalje meleke i oni ti otklanjaju taj strah. Nemaš straha ni od čega. Nemaš straha od smrti. Nemaš straha od gladi. Nemaš straha od neimaštine. Ti si miran. Nema straha, nema tugi. Treća rata. Va epširu. I budite radosni. Ne samo da nećeš biti tužan, već radostan. Treća rata. Va epširu bil džennet ili ti kuntum tu'adun. Četvrta rata. Obaviješten si džennetom koji ti je obećan. Allah svoje obećanje neće prekršiti. Budi siguran. Sve što Allah subhanahu wa ta'ala ti obeća i sve što ti kaže, to zna da je hak. I da ćeš to naći pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Četiri rata već. A samo traži dvoje. Da uzmeš Allaha za gospodara i da budeš ustrajan u tome. Samo Allah subhanahu wa ta'ala dvoje traži. Što je hak. I da to Allah subhanahu wa ta'ala ne traži od nas, nemamo drugog gospodara. Nemamo drugog gospodara. Dvoje traži od nas, sve smo četiri nabrojali.
Peta stvar. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya. Peta rata. Mi smo vaši zaštitnici na ovom svijetu. Zaštićen si. Zaštićen si od Allaha subhanahu wa ta'ala. A šta je američka šesta flota u odnosu na Allaha subhanahu wa ta'ala? Šta su sve vojske ovog svijeta u odnosu na Allaha subhanahu wa ta'ala? Šta su vojske ljudi, vojske džina i sve vojske koje su bile na ovom svijetu u odnosu na Allaha subhanahu wa ta'ala? Koga ti biraš za zaštitnika? Koga ti biraš za zaštitnika? Kome ti bježiš kad je najteže? Kome ćeš bježati? Možeš imati vojske, možeš imati trezore, možeš ovo, možeš imati ono. Ali kud ćeš pobjeći? Kud ćeš pobjeći kad ti dođe meleku maut? Tad sve vojske padaju. Tad ti nijedna vojska ne može pomoći. Tad ti nijedna valuta ne može pomoći. Tad ti ništa ne može pomoći osim pravog zaštitnika. Pravog i istinskog zaštitnika. Ali da bi bio zaštitnik, moraš da bi dobio zaštitnika, moraš trgovati. Moraš ući u biznis sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Šesta rata. U fil ahira. Imaćeš zaštitnika na ovom svijetu, imaćeš zaštitnika na ovom svijetu. Na dan kada čovjek poviče, jekulul insanu ejna lafar. Jekulul insanu ejna lafar. Ti čovječe, ja i svako će toga dana povikati gdje da se pobjegne. Gdje da se pobjegne? Kella la uzer. Ila rabbike yawma idhin mustaqar. Nema bježanja toga dana. Nema zamotavanja. Ići ćeš svome gospodaru. Ići ćeš svome gospodaru. Pa ako budeš trgovu, onda ćeš imati pravo da rekneš gospodaru, obećao si mi da ćeš mi biti zaštitnik na ahiretu. Allah ti je dao obećanje, Allah će to obećanje ispuniti. Sedma stvar. Walakum fiha ma tashtahihi anfusukum, walakum fiha ma tad'un. I u njemu ćete, kaže, imati sve što poželite. Za dvije stvari Allah subhanahu wa ta'ala to daje. Samo da kažeš gospodar moj je Allah i da budeš ustrajan u tome. Sedam stvari ti to daje. I šta je pečat svega toga? Šta je pečat svega toga? Ono na kraju što je najslađe? Nuzule min lafuri rahim. To će, kaže, biti od onoga, spušteno od onoga koji prašta grijehe i koji je milostiv. Što ovo govori Allah subhanahu wa ta'ala na kraju? Što Allah subhanahu wa ta'ala ova dva imena uzima? Gafur i Rahim. Oprašta grijehe i koji je milostiv. Što Allah subhanahu wa ta'ala nije na kraju rekao od onoga koji je jak i onaj koji sve može. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže ako budeš i griješio u tome, ako i pogriješiš, ako budeš imao i neki trzavica i ovoga i ono, ako budeš i padao, pa Allah subhanahu wa ta'ala ti kaže da je on taj koji je milostiv. Allah je taj koji je milostiv. Allah je taj koji ne uzima odmah čovjeka ako pogriješi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala kada bi ljudi odmah uzimali za ono kako pogriješe, niko ne bi na ovoj zemlji bio. Niko ne bi na ovoj zemlji bio. Pa šta ćemo onda bolje tražiti? Za dvije stvari samo. Što je u osnovi istina. Što u osnovi treba da priznaš i da budeš zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala što si to priznao. Šta ti daje Allah subhanahu wa ta'ala? Ko ti može dati ovoliko? Ko ti može ponuditi ovoliko? Ovo ti neće niko ni u šali, bolan, jedno od ovih stvari reći. Jedno od ovih stvari. Allah subhanahu wa ta'ala ti daje sedam. Pa uzmi to. Uzmi to. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji je ketebe ala nefsi ar-rahme. On je sebi milost propisao.
Na svom aršu je napisao da je njegova milost pretekla njegovu srdžbu. Pa jedan li sam ja, jedan li je svaki onaj koji dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala i ne nađe tu milost. Ne nađe milost pred onom koji je najmilostiviji. Ne nađe milost onoga koji je milostiviji prema tebi od tvoje majke i od tvojeg oca. Ne nađe milost prema onome koji je milostiviji od tebe, prema tebi od tebe samog. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ukaže, da nam da svoju milost. I ukaže nam na svoje puteve, puteve milosti kojim ćemo, postići njegovo zadovoljstvo. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da bi čovjek ispravno slijedio ovu vjeru, mora da je ispravno shvati. Jer nije se s vjerom igrati. Nije vjera nešto sa čim se igra. Vjera nije običaj. Vjera nije tradicija. Vjera nije navika. Vjera je ono sa čim se živi i sa čim se umire i zašto se umire. Vjera je da voliš Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako ga trebaš voljeti. A prava ljubav jeste da voliš u ime Allaha i ono što ti duša prezima. Da voliš u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i ono što ti duša prezima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: propisuje vam se borba, a ona je vama mrska. Wa'asa an takrahu shay'a wa huwa khayrun lakum. Možda kaže vi nešto mrzite, a to je dobro, dobro po vas. Wa'asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum. A možda kaže nešto volite, a to je loše po vas. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah zna, a vi ne znate. U drugom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: ako su vam, kaže, očevi vaši i sinovi vaši i kuće u kojima se osjećate sigurno i trgovina za koju se bojite da nećete prođe imati draži od Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika i borbe na Allahovom putu, Allah subhanahu wa ta'ala ne kaže šta je kazna za ovu. Ne kaže Allah subhanahu wa ta'ala šta je kazna za ovu. Već kaže: sačekajte. Vatarabosi. Sačekajte i uživajte u tome. Toliko je Allah subhanahu wa ta'ala ljud na ove ljude. Da im nije rekao da im je to kazna, da im nije rekao šta im je kazna. Već im samo rekao: sačekaj. Sačekaj, uživaj. Dok Allah subhanahu wa ta'ala ne dođe sa svojom odredbom. Pa kako je moguće da ljudi, ovu vjeru shvataju kao običaj? Kao nešto što je nasljedno? Kao nešto što je dovoljno malo stvari da bi bio vjernik? Prenosi jedan da'ija, u Bosni je taj slučaj bio. A njemu je prenio sin od tog čovjeka koji je to radio. U mene, kaže, babo stari musliman. Klanja, kaže, od, ne znam nija, toliko i toliko vremena. Pa kaže, ono zimski period, dođe, kaže, vrijeme dnevnika, tamam nekako između jacije i akšama. I sad ne može, on bi htio i da klanja, jer je naučio da klanja, a ne može dnevnik da propusti. Pa kaže, moj ti babo, ovako lijepo televizor preda se i kaže, zanijeti i dnevni gleda tako. Tako. To su ljudi koji su neispravno shvatili vjeru. Obični učitelj u školi, ako ne sluša šta on kaže, i kaže, gdje ti lutaš, vamo gledaš šta ja pričam. Pa kako onda ljudi takav odnos mogu imati sa Allahom subhanahu wa ta'ala? I ovaj navodi tu voditeljicu koja je vodila dnevnik tad, ona je takva kakva jeste, i on kaže lijepo, kaže, dnevnik i preda se, i pregledao njega i ne žurio kaj sa namazom. Dođe mu to, kaže,
do kojeg nivoa ljudi dolazi. Nije se s tim igrati. Govoriš sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Govoriš sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Ne smiješ sebi takve stvari da dozvoljavati. Ne smiješ sebi dozvoljavati da te šetan dovede da ulaziš u neki raspravi od koji nećeš imati koristi. Ne smiješ tražiti odgovore osim kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad dođe do rasprava, tu ti Allah subhanahu wa ta'ala poručuje. وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Riješen problem. Ako se u nečemu razlijete, vratite to Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku. Odmah na početku, čim rasprava krene, odmah se vraćaj Allahu i poslaniku. Traži odgovor u tome. Nemoj ti misliti da si nešto pametan i prepametan i traži odgovore u svojoj glavi. Traži kod Allaha i poslanika. Nek ti to bude životna navika da bježiš Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer ti Allah subhanahu wa ta'ala to poručuje. Fafirru ila Allah. Bježite prema Allahu subhanahu wa ta'ala, tu ti je spas. Nemoj se okrećati od Allaha, jer ako se okreneš od Allaha, ode ti u propast. Ode ti u propast i čim leđa okreneš svakog trna se sve dalje i dalje. Biće ti se teško vratiti. Bježi prema Allahu subhanahu wa ta'ala, nemoj sebi dozvoliti u tim najobičnijim stvarima da to ne radiš onako kako je Allah time zadovoljan. Ako krenu rasprave, ako ti bude nejasno što se tamo neki razilazi, pa sjeti se hadisa poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam koji kaže: doći će vam vrijeme kada ćete vidjeti mnoga razilaženja. Aleikum bi sunnati. Prihvatite se moga sunneta u to vrijeme. Mnogi ćete rasprave vidjeti, neće vam biti jasno. I sam ćeš ti možda pitati se što je to tako. Nemoj se pitati što je to tako, prihvati se sunneta. To ti poslanik sallallahu alaihi wa sallam poručuje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam pomogne i oprosti naše grijehe. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti i sramote naše pokrije. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i da ne izvidimo slovo da nam grijesi ne budu oprošteni. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne islam muslimane. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne islam muslimane na svakom mjestu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne mujahide Sirije. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da primi njihove šehide. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ih obskrbi odakle se ne nadaju. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da im da ono što im je obećao u svojoj knjizi preko svog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam istinu pokaže jasno i pomogne nam da je slijedimo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam neistinu pokaže neistinu i pomogne nam da je odbacimo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti nama i roditeljima našim. Nakulu kauli hada, vastagfiru Allahe li wa lakum, vastagfiruhu innahu huval gafuru rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astagfiruka wa atubu ilayk. Rakum salam.